Nisu ga im ja u domu svom, ja je ga im, a ona odleti. E to rao, Emir, zadržim, broj 5, dres broj 5. Hoćemo ići u distraction? Gdje? Gdje u? Pa gdje ponovi? Hajmo na toplo, brat, kako to bilo? Distraction? Gdje distraction, hajmo. Kod mače, jel? Ja, mačana mala, eto šalamija koju ne vidi. Distraction? Ja. Tu je tu. Ma, distraction. Super. Ja. Dobro, dobro, dobro. Čune majko muzike tada. Pa nije valjda devojčica. Maca je muško, nije žensko. Eto, pita je da se lame. O, vid, 1-0, dobivam. Ja. Marš, ti si zvijezdaš, Grga! Grga, saobraća, ravija za Partizan! Ide koraj! Distraction, maca. Maca je mar. Ali sad je tek izbehara.